Ogjen Kuzmić ima 23 godine. Visok je 213 cm, a Golden State ga je 2012. godine izabrao kao 52. pika na NBA draftu. Ovaj mladić iz Doba je odbio da igra za Bosnu i Hercegovinu na Eurobasketu 2013. godine u Sloveniji, najavivši već tim potezom da bi mogao da se stavi na raspolaganje selektoru srpske reprezentacije, što je zvanično i učinio, prema rečima njegovog saigrača Nemanje Nedovića. Karijeru je počeo u Borcu iz Banja Luke 2007. godine. Nastupio je potom za finske ekipe Kori Hait i Lapuan, zatim je igrao u Čeliku, Malagi, koje ga je slala na dve pozemice, a od 2013. godine je u Golden State-u. Za prvi tim je u najjačoj košarkaškoj ligi sveta odigrao 21 meč, ali sa vrlo malom minutažom. Tamo je isprvo počeo skromnije, da bi u play-offu eksplodirao. Prosečno je rivalima ubacivao 20,3 poena, imao 15,3 skoka po meču, te 1,7 asistencija i 1,3 blokadu. Naša reprezentacija će novogodišnjem Mundo Basketu, koji počinje 30. augusta u Španiji, najpre nastupiti u grupi A, u kojoj su joj rivali redom Egipat, Francuska, Iran, Brazil i domaćin Španija. Na prethodnom velikom takmičenju prošlogodišnjem prvenstvu Evrope u Sloveniji, bivši selektor Dušan Ivković je, kada je o centrima reč, raspolagao sa kapitenom Nenadom Krstićem, Raškom Katićem, Vladimirom Štimcem i Đorđem Gagićem.